radnicima odobljavali su zatražene prikladnih i oskodnih mjesta za likvidacije. Bio je to najlakši način. Rudnici nisu bili u naseljenim mjestima. Zvuk likvidacija nije se čuo, a pokop nije bio potreban. Rudnik Sveta Barbara u Hudoj Jami zatvoren je 1942. godine. 45. godine za stratište izabrao ga je Konrad Pevec Zdenko. Prije rata bio je jamanski nadzornik baš u tom rudniku. Rudnik je odlično poznavao. Poslije tih događaja 45. godine komunistička vlast postavila ga je za direktora više rudnika. A komunistički radni staž završio kao ministar za rudarstvo u vladi SFRJ. Likvidaciju u Barbarinom rovu počeli su 25. svibnja 1945. godine. Učuvana su tri zapisnika iz logora u Laškom koji je formirano u tvornicu Une u Laškom iznad željezničke stanice. Iz tog logora vođeni su Hrvati na likvidaciju u Barbarinom rovu. Komandant logora bio je Bogdan Stipetić. Njegovi pomoćnici bili su Dragutin Štancar, Franjo Cestar, Dominik Godan i drugi. Znamo i za jednu žrtvu. Bio je to hrvatski domobran iz Koprivnice, Stjepan Benkini. Rodio se 16. lipnja 22. godine. Likvidiran je 29. svibnja 45. godine u Barbarinom rovu. Početku te 45. godine u svibnju u Konjici Celja formirano je 12 logora za hrvatske bjegunce i hrvatsku vojsku. Iz svih tih logora vozili su žrtve u Hudu Jamu. Likvidacije su vršili noću. Kamionima njih do 25 dovozili su vezane pred rudnik. Morali su se svući do gologa. U tri u kvaru vezanih na leđima odveli bi ih unutrašnjost rudnika. Posle 400 metara bio je kosi šaht, dubok 48 metara, širok 7 do 15 metara. Po izjavama svedoka, jednom bi pucali u nogu, pao bi u dubinu i sa sobom povukao drugu dvojicu, koji su bili vezani na njega.